Od đaka koji vole nauku o prošlosti, najpre javnosti neke manje poznate činjenice i to iz zavičajne istorije. Piroćanci su učestvovali u balkanskim ratovima, bitci kod Bitolja, na primjer, i u Manoskoj bitci. I u Pirotu je bio centar generalštaba za ime drugog balkanskog rata protiv Bugarske. Od uvek volim istoriju, volim da učim o prošlosti, mislim, Srbije i sveta. Jedno pitanje Andreju je bio poseban izazov na ovogodišnjem državnom takmičenju na kojem je osvojio treće mesto. Ko je bio predsjednik Srpske akademije nauka i umetnosti na početku Prvog svjetskog rata? Mislim, otprilike je tako glasilo i sjetio sam se Stojan Novaković, ali sam se jedva sjetio. Uz priznanje sa državnog takmičenja za Andreja i još 37 najuspešnijih đaka na najvišim nivoima takmičenja iz istorije, nagrade i od Udruženja istoričara Pirota, Istorijskog arhiva i aktiva profesora istorije Pirotskog okruga. Radujemo se svake godine da iz godine u godinu imamo sve veći broj dece koji se bave istorijom, koji kroz različite sisteme takmičenja pod okriljem Ministarstva prosvete uče se dakle istoriji i vrednostima koje istorija ostavlja u nasljeđe. Na naše veliko, kažem još jednom, zadovoljstvo sve veći broj dece uzima učešće i to pokazuju na kraju i rezultati koje ostvarujemo, ali smo i prepoznati od strane Ministarstva prosvete i Društva istoričara Srbije kao grad koji sa velikim uspehom organizuje završno takmičenje koje su jedno od najmasovnijih takmičenja u Srbiji. Ove godine smo imali po drugi put, setimo se, ekonomska škola je bila domaćin ove godine, tehnička škola za srednje škole, a osnovna škola Sveti Sava za osnovne škole. Pirotski đaci na putu do uspeha imaju podršku profesora. Nova znanja stiču i kroz različite van nastavne aktivnosti koje realizuju organizacije i institucije koje deluju u ovoj oblasti. Zahvaljujući mojim koleginicama i kolegama, Arhivu Pirota pre svega, koji uspešno organizuje različite vidove učenja istorije, ali i kroz različite aktivnosti van nastavne, uspeli smo zaista da približimo istoriju mladim istoričarima. Ovo je četvrta godina dodele nagrada najuspešnijim đacima iz istorije od Udruženja i Arhiva. Prvi put su nagrade dodeljene i osnovcima. Učenici su dobili knjige, a najbolji među najboljima po rezultatima na takmičenjima i audio-vizualnu opremu.